Pre tri dana su stigle ove diplome. Žao mi je što nisu stigle malo ranije nekako da uradimo to na mnogo svečaniji način i u stvari što je bitno da budete svi prisutni. Vaši drugari su već na položajima, je li tako, i prijavljuju se polako i spremaju za prijemni ispit. Aleksa Đunić, Svetković, Anastasija Tošić, čini mi se da ne vidim, Stefana također, Stefan Stojanović, aha, Edka Pavlina, izvinite, Edka Stefan Stojanović. Nađa Stanković, Milica Petrović, Hristina Nikolić i nje nema, Milja Nikolić, ni nju nisam video, Bojana Mladenović, nema je, Ivana Mitrović, Ana Minčić je tu, evo Milje i Hristine. Samo malo. Milja Nikolić. I Hristina Nikolić. To li Nikolić idu zajedno, svi šta? Milica Manić je tu. Milica Krstić. Jani Kostić. Anđela Kostić. Anđela Jonić. Sara Živković je tu. Nađa Đorđević. Mila Đorđević odsutna. Jovan Vitošević je tu. Staša Vidanović tu. Marta Arizanović. I imamo ovde... Dobrivoje Vidanović.